zemlje. Sutra će se, kako je najavio Saša Magazinović, šef poslaničkog kluba SDP-a u parlamentu BiH, o svemu ovome očitovati i predsjedništvo SDP-a. Kad je u pitanju trenutna situacija, ja mogu dati jednu ocjenu da se radi o najosjetljivijoj i najkritičnijoj fazi međusobnih odnosa do sada. Ako govorimo o ovoj situaciji u vezi budžeta, svugdje u svijetu je budžet najvažniji programski dokument bilo koje vlade i na glasanju o budžetu se može vrlo jasno prepoznati ko je vlast, a ko je opozicija. Glasati protiv budžeta, a pretendovati da budete dio većine je, blago rečeno, nelogično.